Proizvodni učinak instalisanih termokapaciteta u Kostolcu u prvom kvartalu bio je u skladu sa planom i četiri boka proizvala su oko 1,75 milijardi kilovat časova električne energije. Nenad Marković, direktor za proizvodnje energije ogranka TEKO Kostolac, ističe da se plan proizvodnje ostvaruje uz veliko zalaganje zaposlenih. Ispunili smo proizvodni cilj koji je bio postavljen pred nas i termoelektrana Kostolac A i termoelektrana Kostolac B ispunile su predviđene tromesečne proizvodne zadatke. U termoelektrani Kostolac A je od početka januara pa do kraja marta ukupno proizvedeno 517 miliona kilovat časova, što predstavlja potpuno ostvarenje plana za ovu termoelektranu. U istom periodu, u dva bloka termoelektrane Kostolac B proizvedeno je oko 1,23 milijarde kilovat časova, kao što je planom i predviđeno, rekao je Marković. U zimskom periodu se u termokapacitetima Kostolačkog ogranka Elektroprivrede Srbije proizvodi i toplotna energija za grejanje. Tokom zimskog perioda termoelektrana Kostolac A ima dvostruku ulogu. Osim primarne funkcije proizvodnje električne energije u zimskim mesecima, obaveza je i da se obezbeđuje toplotna energija za daljinski sistem koji pokriva Požarevac, Kostolac, kao i naselja u njihovoj okolini. Grejna sezona traje uvek do polovine aprila, nakon čega se termoelektrane vraćaju svom primarnom zadatku, istakao je direktor Marković. Tokom nekoliko prethodnih godina toplifikaciona mreža nije se ograničavala samo na širenje u gradskim naseljima, već je daljinsko grejanje omogućeno i u seoskim naseljima koje se nalaze u okruženju termoelektrana i kopa. Zahvaljujući obezbeđenom sistemu za daljinsko grejanje, najveći broj individualnih ložišta je ugašen, što poboljšava kvalitet vazduha u zimskom periodu.